U akciji Nominuj vašu biblioteku dnevnog lista Danas i preduzeća Dan Graf od 57 biblioteka lokalnih, univerzitetskih i školskih koje su dobile vredne poklone su i tri iz Pirota. Pirotska narodna biblioteka i biblioteke Mlekarske i ekonomske škole. To je reč o akciji koju smo mi pokrenuli pre našeg 24. rođendana koji je bio 9. juna i to je, kažem, bila neka predrođendanska akcija lista Danas. Ovdje smo mi pozvali sve naše čitaoce da nominuju biblioteku u svom kraju u kojoj bismo mi donirali neki paket knjiga. Reč je o nekih 35 naslova, ukupno smo podelili 4000. To su izdanje Dangrafa koja se objavljuje na prethodnih nekih 10 do 15 godina. Reč je o nekim, kažem, filozofsko-teorijskim političkim naslovima, zatim neki naslovi iz neke savremene istorije. Među ovim delima su i Vojvođansko pitanje Jovana Komšića, Sunovrat radničkih prava Srećka Mihajlovića, Rat u novom stoleću Branka Mamule, Uspon i pad Titove Jugoslavije i Rankovića na Brionima Dušana Pavlovića i Sveti ravan kratka istorija 21. veka Tomasa L. Fridmana. Narodna biblioteka Pirot dobila je na poklon 40 knjiga, odnosno 23 naslova. Nam uglavnom pokloni jesu od velikog značaja s obzirom da u svakom tom paketu knjiga bude i neke knjiga koje mi nemamo ili koje mogu da se iskoriste i za, recimo, biblioteku koja se upravo i u fazi konstituisanja u Pakleštici formira, ili, što će u ovom slučaju biti, tako smo donijeli neku odluku, donirat ćemo deo ovog poklona i Muzeju Poniševlja i u Istorijskom arhivu, s obzirom da i oni imaju vredne biblioteke koje sadrže ne samo zavičajnu literaturu, već i knjige iz specijalizovanih oblasti. Svoj fond Pirotska biblioteka dobrim delom obogaćuje upravo kroz poklone. Uskoro očekuju donaciju Narodne biblioteke Srbije, neguju i dobru saradnju sa Univerzitetskom bibliotekom, a često se sa željom da svoje knjige poklone ovoj ustanovi obraćaju i građani.